Dobar dan svima koji su uz Prvu televiziju, prvu junsku emisiju 60 minuta obilježit će ove teme. Kakve naučno-istraživačke projekte će sufinansirati Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja? Resursni centar 1. jun obilježio svoj dan. Kako nastaju portreti od Teksasa? Informacije dana čućemo u nastavku od koleginice Milene Mandić. Milena, dobar dan. Dobar dan, Ina. Evo najvažnijih vijesti do 17 sati. Apelacioni sud ukinuo je rješenje Višeg suda u Podgorici o produženju pritvora predsjedniku opštine Budva Milu Božoviću i predmet vratio tom sudu na ponovni postupak i odlučivanje. Apelacioni sud je naložio prvostepenom sudu da određeno i jasno navede činjenice i okolnosti koje proizilaze iz dokaza koji se nalaze u spisima predmeta, kao i iz kojih konkretno dokaza proizilazi postojanje osnovane sumnje da je okrivljeni izvršio krivična djela kojemu se u konkretnom slučaju stavljaju na teret. Članovi savjeta Radija televizije Crne Gore izabrali su većinom glasova Borisa Raonića za generalnog direktora javnog servisa. Članovi savjeta RTCG na današnjoj sjednici odlučili su da ponovo razmatraju koga će od prijavljenih kandidata na starom konkursu iz 2021. godine imenovati za generalnog direktora. Članovi birali su između četiri kandidata – Borisa Raonića, Nikole Markovića, Milutina Stijepovića i Srđana Čovića. Predsjednik države Jakov Milatović kazao je da je od predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen i predsjednika Evropskog savjeta Charlesa Michela dobio ohrabrujuće poruke podrške tokom današnjeg sastanka u Moldaviji. Crna Gora je odlučna da u što skorijem roku okonča reforme u oblasti vladavine prava i dobije završna mjerila, poručio je Milatović. Milatović se u Kišinjevu sastao i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vučić je na Instagram objavio da su razgovarali o budućnosti regiona, aktuelnim dešavanjima na Kosovu, ali i o perspektivama za jačanje saradnje između dvije zemlje. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila predlog da Fond za zdravstveno osiguranje institutu u Igalu uplati 600.000 eura avansa po osnovu usluga za 2023. godinu. Također, usvojen je predlog Ministarstva zdravlja o osnivanju kliničko-bolničkih centara u Kotoru i Beranama. Na sjednici vlade je predviđeno i da će 5. juna biti održani sastanci ministara vanjskih i evropskih poslova oko predsjedavanja Crne Gore procesom saradnje u jugoistočnoj Evropi. Utvrđen je i predlog izmjena zakona o sudskom savjetu, kojim se ograničava članstvo u savjetu na najviše dva mandata, preciznije normiranje odredbi koje se odnose na izbore sudija i predsjednika sudova, naročito izbor sudija Privrednog i Upravnog suda. Za 13. jul najavljeno je otvaranje žičare Kotor-Lovćen. Pravo glasa na parlamentarnim izborima koji će biti održani 11. juna ima 543.468 birača, saopštene iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz tog resora poručuju da uvid u birački spisak glasači mogu ostvariti lično na šalterima područnih jedinica i filijala za upravne poslove, državljanstvo, ali i putem sajta birači.me. Policija je sprovela akciju tokom koje su od građana oduzeli 11 komada vatrenog oružja, 551 komad municije različitog kalibra, dvije vazdušne puške i više eksplozivnih sredstava. Osim toga, policija je zaplijenila i manju količinu marihuane, navodi se u saopštenju. Građane podsjećaju da svakog dana dobrovoljno mogu predati oružje bez ikakvih pravnih posljedica, bilo da je u legalnom ili ilegalnom vlasništvu. Karta za prevoz automobila trajektom na liniji Kamenari Lepetane od danas košta 5 eura. Sezonske cijene važe do 30. septembra. Motociklisti će tokom sezone plaćati kartu 2,5 eura, kamioni, šleperi od 10,5 do 25,5 eura, autobusi 17,5 eura. Morsko dobro će, saopšteno je, besplatno prevoziti vozila hitne medicinske pomoći, službena vozila uprave policije, vatrogasce, vojsku, kao i invalidna lica koja na vozilu moraju imati oznaku. U Crnoj Gori u petak prije podne pretežno sunčano, a poslije podne kiša.
bit će uslove i za grmljavinske oluje. Duveće slab do umiren sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste Dnevni žurnal. Ponovo smo sa vama u 19 sati. Milena, hvala na ovim informacijama. Javna ustanova Resursni centar 1. jun, specijalizovana za obrazovanje, vaspitanje i rehabilitaciju djece i osoba sa intelektualnim smetnjama i autizmom, danas proslavlja svoj dan. Stoga je priređena svečana manifestacija prvenstveno za učenike i zaposlene. Nasmijani i potpuno spremni, korisnici Resursnog centra u Podgorici oduševili su sve prisutne programom koji su spremili za proslavu dana ove ustanove u kojoj provode svoje vrijeme. Na priredbi su učenici pokazali svoje glumačke, pjevačke, ali i plesne talente. Ovaj dan jeste za slavlje, ali i dan kada se sumiraju rezultati, kada govorimo o uspjesima koje smo postigli, o preprekama koje smo prevazišli. Ponosna sam na to što zaposleni u ovoj ustanovi rade udruženo, što kolektiv krasi zajedništvo i timski duh. Resursnom centru u Podgorici veliku podršku pružila je i ambasada Republike Kine, a u prostorijama je otvoren i kineski kutak. Ambasador Fan Kun oduševljen je programom koji su pripremili učenici. Ta ljubav i humanost ne poznaju jezičke barijere, ne poznaju granice i ako nisam razumio tekst pjesama koje su djeca pjevala, ja sam u svakom trenutku njihovog izvođenja osjećao nevjerojatnu ljubav i nevjerojatno znanje, umješnost i uspješnost kako su savladali sve to. Najavio je još bolju saradnju kako sa Resursnim centrom u Podgorici, tako i sa ostalim osnovnim i srednjim školama u Crnoj Gori. U smislu promovisanja kineske kulture, promovisanja učenja kineskog jezika, kako bi djeca i posredstvom nastave kineskog jezika i upoznavanja sa kineskom kulturom još bolje razumjela i Kinu i dodatno zbližila naše narode. Ambasador Kine je tokom svečanosti uručio simboličnu donaciju u vidu tablet računara kako bi učenicima olakšao školovanje u savremenom trenutku. Dodao je da školu u budućnosti podržavaju i dalje kroz nabavku razne vrste tehničke opreme. Kada kreću upisi brucoša, kako je proteklo Podgoričko folklorno veče, teme su koje nas očekuju do 18 časova. Donosimo i priču o mladoj teniserki Anji Adamović. Do 26. juna aktuelan je konkurs za sufinansiranje nacionalnih naučno-istraživačkih projekata koje je raspisalo Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja. Cilj je ojačati kapacitete istraživačkih timova u našoj zemlji, na taj način podstaći izvrsnost, razviti društvo koje će biti zasnovano na znanju i konkurentnosti na međunarodnom nivou. Ukupan budžet za ovu namjenu iznosi 2,3 miliona eura i ujedno je najveći do sada. Ko može dostaviti projektne prijave, jedna je od tema o kojima ćemo u nastavku sa našom gošćom, ministarkom nauke i tehnološkog razvoja, gospođom Biljanom Šćepanović. Dobrodošli u 60 minuta. Hvala, bolje vas našla i dobar dan svim vašim gledalcima. Eto, impozantna cifra što se tiče budžeta za ovaj konkurs. Da na početku razjasnimo ko se zapravo može prijaviti. To su ustanove koje imaju licencu za obavljanje naučno-istraživačke djelatnosti izdatu od strane resora nauke i tehnološkog razvoja. Objasnite nam šta to tačno znači i koliko zapravo ustanova dolazi u obzir. Da, radi se o licenciranim naučno-istraživačkim ustanovama u Crnoj Gori, s obzirom da se radi o nacionalnim naučno-istraživačkim projektima.
Trenutno je kod nas licencirano 53 ustanove. S obzirom da je konkurs otvoren još nekih 25 dana, ima tu vremena i mogućnosti ukoliko neka ustanova smatra da ispunjava uslove koji su predviđeni zakonom o naučno-istraživačkoj djelatnosti i pravilnikom za licenciranje. Može se prijaviti za licenciranje. Ministarstvo će biti veoma ažurno u realizaciji postupka licenciranja, tako da možda nam se taj broj poveća sa 53 za još nekoliko licenciranih ustanova. Privrednom sektoru iz Crne Gore, ali i iz inostranstva, kao i javnom sektoru iz Crne Gore, također je omogućeno da učestvuje na ovom konkursu, ali kroz partnerstvo sa licenciranom naučno-istraživačkom ustanovom koja mora biti podnosilac prijave, a partnerstvo je inače obavezujuće. Dakle, naše ustanove koje su licencirane za naučno-istraživačku djelatnost moraju se prijaviti sa bar još jednim partnerom. Samostalno ne može, mora da bude partnerstvo. Naravno, kao partneri su i kako dobrodošle i druge naučno-istraživačke ustanove osim privrednog i javnog sektora, pri čemu to mogu biti ustanove iz Crne Gore ili iz inostranstva, jer nam je jedan od ciljeva da postičemo i međunarodnu saradnju, ali uz primarno finansiranje naučno-istraživačke djelatnosti u Crnoj Gori. Ono što je važno da istaknemo jeste koji će biti zapravo kriterijumi za odabir prilikom selekcije onih ustanova koje ćete finansirati i koje su to zapravo ideje dobrodošle u ovoj branši? Sve ideje su dobrodošle, sve oblasti nauka su dobrodošle. Ovih naših 50 licenciranih ustanova su zaista ustanove iz različitih oblasti nauka, prirodno-matematičkih, tehničko-tehnoloških, društvenih, humanističkih, medicinskih, poljoprivrednih i svi oni imaju ravnopravne osnove i uslove da se prijave na ovaj konkurs. Naravno, svaka projektna prijava biće evaluirana, odnosno ocijenjena od stranih eksperata u skladu sa kriterijuma koji su propisani pravilnikom o nacionalnim naučno-istraživačkim projektima. Sad tu imamo neke, da ih nazovemo, dominantne kriterijume koje naravno mora da ispunjava svaka projektna prijava. Originalnost projekta, značaj projekta, kvalitetan istraživački plan, kvalitetan istraživački tim, dobro postavljen budžet projekta itd. Ali uz ove obavezujuće kriterijume imamo i nekoliko, da kažemo, neuslovnih kriterijuma koji su zapravo stimulativni bodovi za posticanje učešća mladih istraživača, za rodnu ravnopravnost u smislu izbalansiranosti učešća muškaraca i žena, za saradnju sa dijasporom, za međunarodnu saradnju itd. Dakle, projekti i bez ovih karakteristika koje sam sada navela mogu biti prijavljeni, ali će biti nešto manje, nešto slabije ocijenjeni. Već smo naglasili o kom iznosu, to jest koji je budžet opredjeljen, 2,3 miliona eura. Ono što pretpostavljam da je važno istaći jeste zapravo koliko ćete finansirati po projektu. Koliko će biti opredjeljeno novca, recimo, za ponaosob neki projekt i šta će u stvari određivati koliko će se novca pružiti određenoj strani? Osim toga što je ovaj zbirni budžet za konkurs od 2,3 miliona eura najveći do sada koji je na jednom konkursu plasiralo naše ministarstvo u resoru nauke, istraživanja i inovacija, također se radi o najvećim iznosima po pojedinačnom projektu koji mogu da budu 85 ili 130 hiljada eura u zavisnosti od toga da li je planirano zapošljavanje mladih istraživača, pri čemu su svi članovi istraživačkog tima angažovani na neki način, bilo da se radi o honorarnom angažovanju na određeni kraći, manji broj mjeseci u toku godine, bilo da se radi o klasičnom radnom odnosu, što je prvi put ponuđeno ovako u ovom konkursu, u ovom ciklusu istraživačkih projekata, da zaista jedan, eventualno dva mlada istraživača budu zaposlena na jednom projektu za period dužine trajanja projekta. Uz najveće brojeve do sada u našoj crnogorskoj nauci koje sam pomenula, imamo također i najveće procente učešća finansiranja od strane ministarstva, odnosno najniže zahtjevane procente sufinansiranja od strane ustanove i njenih partnera. Od ustanove se očekuje najviše 20% sopstvenog učešća, znači ustanova sa svojim partnerima, i to za razvojna istraživanja, dok je za primijenjena istraživanja taj procenat niži od 10%, a osnovna istraživanja ministarstvo će finansirati u potpunosti u 100%-nom iznosu. Svakako, koliko sam mogla da vidim, na sajtu Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja je dosta to konkretno objašnjeno, tako da svi oni koji se prepoznaju u ovoj priči mogu da potraže sve ove
informacije koje ste vi rekli, ali i još detalja formalnog smisla. Eto, prilike i da pomenemo jedan važan konkurs, iako je manji po budžetu. Riječ je o konkursu podrške naučno-istraživačkoj zajednici, odnosno redovnom godišnjem konkursu. Kada će on biti raspisan i koje će zapravo biti prioritetne programske linije ovoga puta? Raspisivanje tog konkursa očekujemo ovih dana. On je već pripremljen u ministarstvu, međutim na njega prethodno mora da da saglasnost Savjet za naučno-istraživačku djelatnost. Radi se o konkursu koji se uobičajeno raspisuje gotovo svake kalendarske godine, mada se nekad desi da u nekoj godini ga ne bude. U ovogodišnjem konkursu za sufinansiranje naučno-istraživačke djelatnosti na godišnjem nivou bit će zastupljene sve one ranije prisutne stavke za finansiranje, ali će biti i nekih novih, kao što je kratkoročna mobilnost istraživača, kao što je nabavka sitne istraživačke opreme, laboratorijske ili koja je već oprema potrebna različitim naučno-istraživačkim ustanovama itd. Želim da istaknem da nam je također značajno uvećan budžet za ovaj konkurs. On je duplo veći nego što je bio u prethodnoj kalendarskoj godini, a također su po pojedinim stavkama uvećani iznosi, što je recimo pogotovo interesantno našim istraživačima kada se radi o sufinansiranju učešća na međunarodnim konferencijama, sufinansiranju objavljivanja radova u časopisima sa otvorenim pristupom itd. Dakle, biće i olakšano to umrežavanje sa kolegama, makar iz regiona, ako ne i šire. Iz regiona i šire, jer su sada to zaista znatno veći iznosi, koji su realni iznosi, koji realno su potrebni istraživačima da mogu da realizuju i mobilnost i učešće na konferencijama i ostale aktivnosti. Ono što je također u pripremi, ako nije već i završeno, to jest čije se objavljivanje očekuje, jeste program za inovacije koji važi za 2023. do 2027. Šta će i kojoj ciljnoj grupi donijeti njegova implementacija? Program je završen od strane ministarstva. Trenutno čekamo mišljenja nadležnih institucija kao što je Ministarstvo financija i tako dalje da bi taj program mogao da bude upućen prema vladi. Tokom prošle kalendarske godine, a sada već u potpunosti, Fond za inovacije Crne Gore je postao operativan i sada su se stvorili uslovi da se jedan veći broj linija za sufinansiranje inovacione djelatnosti prenese sa resornog ministarstva na Fond za inovacije i to je učinjeno sa kompletnim finansiranjem inovacione djelatnosti iz državnog budžeta na nacionalnom nivou. Fond za inovacije vrijedno radi, već je raspisao niz konkursa za ovu kalendarsku godinu. Do kraja godine planira još nekoliko konkursnih linija. Radi se i o manjim nekim linijama sufinansiranja od par hiljada eura, ali se ide i na veće grantove od po recimo i do 200.000 eura po grantu, kolaborativnom grantu između ustanova različitog tipa. Kad je u pitanju sufinansiranje za koje je direktno nadležno Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja, kod nas ostaju međunarodni programi za inovacionu djelatnost, kao što je Eureka, kao što je Horizont Evropa, treći stub, odnosno stub inovativna Evropa itd. I tu također možemo da se pohvalimo uvećanim budžetom, jer kao što znate i kompletan budžet ministarstva za ovu godinu je više nego 50% veći u odnosu na nekadašnji budžet Ministarstva nauke od prije nekoliko godina, a višestruko puta je uvećan u odnosu na prethodnu kalendarsku godinu. Tako da sad recimo i za ove projekte koje sam pomenula za učešće u međunarodnim projektima također odobravamo znatno veća sredstva, o čemu opet imamo detaljne informacije i na sajtu ministarstva i na sajtu pametne specijalizacije s3.me. Ono što bi bilo svakako interesantno da prokomentarišemo, osvrnimo se zapravo par mjeseci unazad kada smo ušli u 2023. godinu. Vijest, odnosno najava koja je obišla region možda i šire, jeste potekla od premijera Dritana Abazovića da Crna Gora pokreće svoj svemirski program. To dosta zvuči apstraktno, ali evo da objasnimo jednostavnim riječima da li Crna Gora ima kapacitete za tako nešto i gdje smo u tom pravcu stigli nakon 5 mjeseci od kad je to najavljeno. Dobro, to je najavljeno malko manje od 5 mjeseci, ali naravno na inicijativu premijera Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja je pripremilo jednu polaznu informaciju kako smo zamislili da pripremamo taj program i to je zaista atraktivno i nešto što je onako interesantno, neobično što nismo radili do sada. Imamo kapaciteta za to. Jedna od stavki u ovoj našoj ideji kako pripremiti program istraživanja svemira i povezanih tehnologija jeste upravo mapiranje naših lokalnih kapaciteta.
projekata i interesovanja za to, jer tu imamo i ljude i institucije koji se možda do sad nisu direktno bavili tom vrstom istraživanja, ali imaju i želju i kapacitet da se uključuju. Možda nisu osjetili priliku? Upravo to, možda nisu osjetili priliku. Ovo je sjajan trenutak da im damo priliku. Ja bih sad iskoristila ovu priliku da pozovem i vas i da pozovem vaše gledaoce na sutrašnji događaj koji će biti organizovan u SKC Univerziteta Crne Gore u 12 časova, gdje će zapravo oni od kojih je, da kažemo, i potekla cijela ta priča o istraživanju svemira, Montenegro Space Research, izvršiti predstavljanje, odnosno promociju svog programa satelita Luča, tako da ćemo i tamo nešto malo više govoriti o tome šta je ovo sve predviđeno, čime se bavi Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja u ovoj godini, kako bi zapravo pripremilo valjan program i na osnovu čega bi moglo da bude budžetiranje predviđeno za narednu, odnosno za narednih nekoliko kalendarskih godina vezano za istraživanja svemira, koja, iako nam se učine da su apstraktna, zapravo su tehnologije koje su povezane sa svemirom sve prisutne u našem životu, kao što je emitovanje ove vaše emisije. Tako je. Dakle, rekli ste sportsko-kulturni centar na univerzitetu, to jest univerzitetski sportsko-kulturni centar. I eto, pred kraj razgovora voljela bih čisto da u par rečenica sumirate šta vam je onako posebno značajno da je Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja postiglo u posljednjih 12 mjeseci, to jest 12 mjeseci od kad je zapravo formirano u ovom obliku nauke i tehnološkog razvoja. Osim regulative, što je možda apstraktno našim gledaocima, u zavisnosti od toga iz koje je ko branše, ali eto, uz te promjene koje su na tom planu sprovedene, šta je ono što biste posebno istakli? Da, regulativa često bude apstraktna jer javnost ne vidi koliko je rada i truda uloženo, a zapravo je regulativa osnov da bismo mogli sve ovo ostalo da realizujemo. Da se sprovede, da. Ja bih izdvojila velike događaje koje je organizovalo Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja u 2022. godini. To je prije svega Festival Dani nauke i inovacija, a potom i nagrade za naučno-istraživačka dostignuća. Oba ta događaja su bila u zastoju, odnosno organizovana su u prethodnoj godini nakon dvogodišnje pauze i mi smo već u planovima i u pripremi tih događaja i za 2023. godinu. Kao kruna svog našeg rada zapravo je neophodno da istaknemo svo ovo povećanje ulaganja u nauku, istraživanje i inovacije. Napomenuli ste dosta budžet. Jeste. Tako, svi su ti budžeti uvećani, sva su finansiranja uvećana i sad kao rezultat tog uvećanja zapravo smo napravili jedan lijep program utroška tih sredstava za ovu godinu i to su ovi konkursi o kojima smo malo prije pričali ili sufinansiranje inovacione djelatnosti ne samo direktno strane ministarstva nego i od značajnih, odnosno sva tri značajna subjekta inovacione infrastrukture naše države, a to su Fond za inovacije, Inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis iz Nikšića i Naučno-tehnološki park Crne Gore. Osim toga, što nam je također značajno dostignuće u ovoj godini, jesu aktivnosti na planu međunarodne saradnje. Potpisali smo okvirni program saradnje sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju za predstojeći petogodišnji period. Crna Gora je postala punopravna članica Evropskog društvenog istraživanja, najobimnijeg istraživanja u oblasti društvenih nauka. Također radimo na ažuriranju postojećih i na potpisivanju novih sporazuma sa različitim državama, sporazuma o naučno-tehnološkoj saradnji, kako sa državama iz regiona, sa susjednim i onim malo daljim u regionu, tako i sa ostalim državama u Evropskoj uniji i van Evropske unije, jer su nam takvi sporazumi zapravo osnov za bilateralne projekte saradnje, kakvi su recimo krenuli početkom ove godine na osnovu konkursa iz prethodne godine sa Slovenijom, sa Italijom, a mi se uskoro nadamo objavljivanju još nekih sličnih konkursa za koje je naša zajednica uvijek jako zainteresovana. U svakom slučaju je izuzetno dinamično. Eto, imat ćemo svakako priliku za neki budući razgovor sa vama ili sa nekim iz vašeg tima. Gospođo Šćepanović, hvala što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Hvala vama. A krajem juna na Univerzitetu Crne Gore očekuje se upis studenata na predstojeću akademsku godinu 2023/4. Više informacija o studijskim programima, proceduri elektronskog upisa i novim digitalnim servisima za studente donosi nam Sanja Marković.
Dakle, veoma važna informacija za sve buduće studente je kako će se odvijati, jel tako, upis za 2023. i 2024. godinu, da pomenemo i te studijske programe i da li ove godine ima nekih noviteta u vidu novih, da kažemo, smjerova. Reći će nam profesor dr. Veselin Mićanović, prorektor za nastavu. Poštovanje. Poštovanje. Što se tiče upisa i samog procesa koji slijedi, koji je pred nama, i ove godine imamo otvorenih 66 studijskih programa sa preko 3000 slobodnih mjesta, tako da Brucoši će imati, odnosno svršeni srednjoškolci, šta da izaberu shodno svom afinitetu i potrebama buduće djelatnosti. Evo, imate neki novi smjer, je li tako, novi studijski program? Pa ja bih ovdje istakao po pitanju novih studijskih programa, program mehatronike na Mašinskom fakultetu koji je jako interesantan u pogledu spoja različitih tehnologija i različitih budućih potreba savremenog društva. On je prošle godine istina akreditovan, ali smo zbog kašnjenja u procesu akreditacije s njim krenuli tek od drugog, odnosno trećeg upisnog roka. Ove godine blagovremeno, kao i svi drugi studijski programi, bit će u opticaju ponudi. Imamo u procesu akreditacije studijskog programa ekonomija na stranom, odnosno engleskom jeziku. Taj proces nije još doveden do kraja. Ukoliko bude doveden do kraja, dobila se licenca i s njim ćemo izaći na tržište. Dakle, sve to iz razloga što postoji interesovanje, jel tako, i za te nove programe. Da, sluškivali ste reakcije? Da, naravno. Univerzitet vodi računa o potrebama, ispituje tržište rada i shodno tome i razvija nove studijske programe i osavremenjuje postojeće studijske programe i radi na kompletnom poboljšanju servisa neophodnih studentima koji su u procesu obuke i studiranja. Hoćete li nam dati više informacije o tom novom digitalnom servisu koji će pojednostaviti sam taj upis, da kažemo, za 2023. i 2024. godinu? Pa iz godine u godinu mi radimo na poboljšanju digitalnog servisa. Svjedoci ste da smo posljednje dvije godine obezbijedili elektronski upis i aplikaciju studenata na prvu godinu osnovnih studija, tako da na osnovu postojeće baze koja postoji u Ministarstvu prosvete za sve one svršene srednjoškolce koji su sva četiri razreda završili u Crnoj Gori, daje se prostora da apliciraju i da se prenesu njihove ocjene iz baze ministarstva. Paralelno sa tim ove godine smo uveli još jednu novinu, a to je lična karta ili elektronski potpis, tako da ako uzmemo u obzir da se proces upisa završava sa potpisivanjem ugovora koji sklapa budući Brucoš sa univerzitetom, ovaj elektronski potpis mnogo pojednostavljuje i olakšava čitav proces. A proces je prosto jednostavan. Svaki svršeni srednjoškolac može na portalu Ministarstva prosvjete sebe prijaviti i obezbijediti taj elektronski potpis, tako da smanjuju se gužve, bespotrebna papirologija i obezbjeđuje se brža funkcionalnost čitavog procesa. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Iako je u Crnoj Gori izuzetno teško s finansijske strane baviti se profesionalno tenisom, uz pomoć porodice i svog trenera Draga Šćepanovića, 12-godišnja Anja Adamović polako krči svoj put. Marljivo trenira od 6. godine, prve dvije je sticala osnovna znanja i vještine, a onda su krenula takmičenja. Na jednom od treninga bila je i naša ekipa. Cilj u tenisu mi je da postanem prvak. Upravo je ovaj video i poruka tada 7-godišnjeg Novaka Đokovića, danas šampiona, motivisao 12-godišnju Anju Adamović iz Podgorice da zaigra tenis. Prve takmičarske pohode krenula je sa 9 godina. Od tada do danas je odigrala veliki broj domaćih, regionalnih, ali i evropskih turnira, gdje je postigla ogromne takmičarske uspjehe. Prvo plasirana na rang listi u Crnoj Gori u svojoj kategoriji do 12 godina, a drugo plasirana u kategoriji do 14. Pa gledala sam kao mala Novaka Đokovića i baš mi se svidjelo taj sport i odlučila sam da probam ja. Takmičim se na domaćim turnirima do 12 i 14 godina, koje sam većinu osvojila. Takmičim se na ITF i na regionalnim turnirima. Imam 23 pehara i 20 medalja. Imala sam dosta turnira koji su van Crne Gore. I da, išla sam, pošto sam bila najbolji nacionalni rang do 12 godina, bila sam i druga do 14 i putem, zbog toga sam imala pravo da idem u Antaliju i tamo sam dobro prošla.
i imala sam turnira oko Crne Gore. Jedan od pehara za koji kaže da joj je najdraži jeste specijalno priznanje Teniskog saveza Crne Gore za najbolji nacionalni rang do 12 godina. Uprkos tome što finansijsku podršku ima isključivo od roditelja, Anja briljira na teniskim terenima, a i u školi. Tenis je težak sport, treba mnogo truda, rada i odricanja. Ja dnevno treniram od 3 do 4 sata kad se sklope tenis i kondicija zajedno. Trudim se, škola mi traje do prije podne, a treninzi mi počinju poslije podne, što zato moram uveče da učim do kasno, ali trudim se da stignem sve i do sada jurim luču. Od udaraca izdvaja backhand, a kada je riječ o podlozi na kojoj igra, Anja nema velikih prohtjeva. Najviše voli da sparinguje sa svojom drugaricom sa tenisa, Linom, koja je uvijek tu da bodri Anju. Stvarno opasna konkurencija. Jeste druga do 14, prva do 12, ali ja mislim da može biti i prva do 14. Pa ja igram na šljaci, ali igrala sam i na betonu. Pošto sam ja napadački tip igrača, ja više volim beton jer mi više odgovara, ali šljaka ima veću prednost jer dok se igra poen, loptica ostaje trag loptici i onda niko ne može da krade, da kažem, poene. Ovoj mladoj tenisarki dosadašnji uspjesi predstavljaju motivaciju da bude još bolja i uspješnija, pa naporno trenira i priprema se za buduća takmičenja. Moji ciljevi su da zaigram na velikim svjetskim turnirima, a moj uzor je Novak Đoković, kojeg nisam do sada imala priliku da upoznam, ali bih voljela. Na osnovu svega slobodno možemo pomisliti da će jednog dana možda baš ovaj intervju učiniti da neko dijete u Anji vidi uzor u bijelom sportu, kao što je ona u Novaku. Samo zdrava koža može biti blistava i lijepa. Za to je svakako preduslov redovna higijena. U razgovoru sa stručnjakom iz oblasti dermatovenerologije, doktorom Željkom Mijuškovićem, dobili smo više informacija, ali i savjeta o sve češćoj pojavi osipa, akni, ali i o pjegama koje se javljaju zbog jakog UV zračenja. Osip koji može da bude izazvan različitim faktorima najčešće nastaje tokom ljeta. Jedan od najeminentnijih stručnjaka u oblasti dermatologije, dr. Željko Mijušković, kaže da su kod male djece u najčešćem slučaju to sljedeći razlozi. Da nisu razvijene znojne žlezde, da ukoliko ih roditelji pretople ili ukoliko dugo borave u spodnjoj sredini koja je topla, da se pojave sitne, male i crvene papule iznad nivoa kože. Osip na koži prilikom izlaganja sunčevim zrasima također mogu imati i osobe koje boluju od recimo lupusa. A ne treba zaboraviti i brojne lijekove koji mogu biti fotosenzitivni. Također da prilikom upotrebe lekova i boravka na suncu da može doći do pojave osipa. Isto jedna velika grupa osipa su virusni osipi. Ukoliko osobe imaju virusnu infekciju, da može i zbog virusne infekcije da nastane osip. Koji god razlog bio, Mijušković apeluje da se javite ljekaru, ne tražeći alternativni izlaz. A kada je riječ o aknama koje se pretežno javljaju u adolescentnom periodu, sve su češći stariji pacijenti koji nisu pošteđeni ovog problema. Jedan broj pacijenata ima akne i posle 20. godine života, čak i u 30. godinama života može da ima akne. Brojni su razlozi za tako nešto, od hormonskih, od upotrebe lekova ili jednostavno zato što postoji genetski faktor da neko u porodici pacijenta je već imao tešku formu akne. Nikako ih ne zanemariti, već da adekvatno reagujete i pravovremeno liječite, kaže naš sagovornik. One lakše forme akni se mogu lečiti lokalnom terapijom, međutim teže forme akni se moraju lečiti tabletama i kapsulama i ne treba odlagati lečenje akni zato što ožiljci mogu biti posljedica nelečenja akni. Poznato je da u Crnoj Gori ima dosta sunčanih dana. Mnogi građani vole tamnu prebojenost kože, što je izuzetno štetno. Vodite računa, poručuje Mijušković, navodeći adekvatne primjere. Osobe ženskog pola imaju 4 do 5 puta češće tumor na koži potkoljenice nego muškarci. Iz jednostavnog razloga, zbog načina odevanja. Zato što one češće nose odeću koja je do kolena ili otkriva dobar deo noge koji je izložen UV zracima. Nasuprot tome, muškarci mnogo češće imaju tumore na koži ušiju koji su češće izloženi suncu nego kod osoba ženskog pola. S
Sve češći problem su i pjege na licu, vratu, šakama, a ženama u trudnoći ili nakon čak tamnije fleke na licu. To je posljedica dela hormona i izlaganja UV zracima tokom trudnoće, znači voditi računa o izlaganju sunca posebno tokom trudnoće. Te pege i fleke se delom mogu ukloniti, pitanje je samo o kakvoj vrsti se radi, nekada je to više, nekada manje uspešno, nekada i nije baš najidealnije, uvek je bolje sprečiti nego lečiti. Moramo se paziti i bora i takozvanih fleka koje nastaju zbog UV zračenja. Boraviti na otvorenom, baviti se sportom i rekreacijom, ali uz odgovornost, poručuje dr. Mijušković. Naredna priča također se tiče njege, ali i kućnih ljubimaca. Psima krzno služi kao izolator, što im posebno prija tokom zime, ali može imati suprotan efekat u ljetnim mjesecima jer zadržava toplotu. Zato im ljetnje šišanje umnogome može olakšati da dišu i podnose vrućinu. Koliko vlasnici pasa vode o tome računa, provjerila je Sanja Marković. Podgorica sa prepoznatljivim tropskim temperaturama teško pada i čovjeku, a kako li je tek psima koji nemaju znojne žlijezde, a sa sve gustom dlakom. Groomer Aleksandar Petrović iz Podgorice ovih dana ima pune ruke posla, a odgovorni vlasnici i ljubimaca od njega traže samo jedno. Sad je ono, skidaj Aleksandre, skidaj što možeš, pas više ne možda mi diše, ono, dah će non stop. Kratko šišanje u ovom periodu nije samo poželjno zbog vrućina. Sama kontrola ovih ektoparazita, odnosno spoljašnjih parazita kao što su buve i krpelji je mnogo lakša kad je dlaka kratka. Da podsjetim, recimo i ti krpelji znaju da prenose svakakve bolesti putem krvi. Vlasnici se ovih dana žale i na suve travčice koje umnogome stvaraju probleme njihovim ljubimcima. Narod je poznato kao popino prase. Mnogi vlasnici se žale na probleme sa popinim prasadima. To su one suve travčice koje se zabadaju ovako između prstiju kod pasa. Zna često da uđe u uho psa, da izazove neke gnojne upale. Ja sam juče izvadio jednu iz oka. Naš sagovornik kaže da posla ima i kada je riječ o čišćenju kamenca, odnosno naslaga na zubima kod kućnih ljubimaca. Sa jedne strane nije to samo estetski, ono da pas ima lijepe bijele zube, jednostavno je to i zdravstveno neko pitanje, jer se na tim kalcifikovanim naslagama na zubima nalazi mnogobrojne bakterije koje opet pas tokom dana, 24 sata, jednostavno unosi u organizam. Već nakon 5. i 6. godine, ukoliko se kako treba ne održava higijena, može doći do ozbiljnih zdravstvenih problema. Do problema sa zglobovima, to su i artritisi i tako da. Zanimljiva dešavanja koja će dugo pamtiti u Aleksandrovom salonu su svakodnevna. Ulazi žena na vrata, nosi kuće pod ruku. E, da vas pitam nešto, treba li vam kući da se krate nokti? I ja pogledam. Samo ću vam pokazati o čemu se radi. Imamo i dokaz. Evo recimo, to su nokti kod psa koji je težak nekih 5-6 kg. Znači, pas bukvalno ne može da hoda. U njemu su skroz nokti uvrnuti. I pas je praktično trpio bolove. Trpio bolove, da. Sva težina psa ide na zglobove, ne ide na jastučiće, nego ide na zglobovi. Onda pas nepravilno hoda, znači kompletna, noge, sav je kriv. Kad smo ovo skinuli, da može da priča, mislim da bi vam bio i takako zahvalan. Ja kažem ženi, pa ja mislim da bi trebalo samo vrhovi da se malo šale. U svakom slučaju, kućni ljubimci nam pružaju bezuslovnu ljubav i povjerenje. Pomažu nam da se oslobodimo stresa posle napornog dana na poslu. Zato im uzvratimo ljubav i ponašajmo se odgovorno prema njima. A sinoć je na Trgu nezavisnosti u Podgorici održan veliki folklorni koncert Svi plešemo, srce igrom darujemo, na kom je svoje umijeće pokazalo 11 folklornih ansambala. Učesnici su prodefilovali gradskim ulicama, a zatim na velikoj bini izveli narodne igre.
Pravi folklorni spektakl oduševio je sinoć sve one koji su se zatekli u centru Podgorice. Na stotine igrača odjevenih u narodnu nošnju uz igru i pjesmu na najljepši način ispromovisali su kulturnu baštinu i narodne igre. Malo je reći da su svi posjetioci, kako domaći, tako i strani, uživali. I spoke to a few people here and I'm not sure if it's a national holiday. Pričao sam sa ljudima odavde i pitao o čemu se radi. Da li je neki nacionalni praznik ili organizovano spontano? U svakom slučaju izgleda i zvuči fenomenalno i nešto je najljepše što sam do sada vidio ovdje. Ovaj crnogorski folklor, zar ne? Svih 11 folklornih ansambala sa teritorije Podgorice prodefilovalo je Hercegovačkom, Njegoševom i Ulicom Slobode, duž koje su imali svoje individualne punktove na kojima su mnogobrojnoj publici i zainteresovanim prolaznicima pokazali svoje plesne vještine i to sve sa jasnom namjerom. U cilju promocije kulturne baštine i tradicionalnog narodnog melosa, tako da će po prvi put na Trgu nezavisnosti nastupiti 11 folklornih ansambala sa teritorije glavnog grada, a tome prethodi i narodni plesovi za sve one koji žele da se oprobaju i da nauče neke osnovne korake. Nije bilo lako organizovati ovakvu jednu manifestaciju, ali imajući u vidu pozitivne reakcije prisutnih, trud se i tekako isplatio. Pripreme su trajale preko 3 mjeseca. Nije jednostavno organizovati nešto što ima 700 igrača, da se pripremi ovakva scena, ovakav spektakl. Sve je to trebalo organizovati. Imali smo mi još dosta tih ideja, ali nadam se u nekom narednom periodu da će i te ideje da zažive. Defile užim centrom grada predvodio je vojni orkestar gardijske čete vojske Crne Gore, a organizatori se nadaju da će se o ovoj manifestaciji tek pričati u godinama koje dolaze. Stvaranje umjetničkih dijela sa neobičnim površinama i sa netipičnim materijalima je njegova specijalnost. Neki primjeri su trodimenzionalni portreti napravljeni samo od slatkiša, slike na krilima leptira, portreti ikona pop kulture oslikanih pastom za zube i portreti njegove posljednje kolekcije napravljeni od 1000 komada plavih Texas farmerki. Porijeklom Meksikanac, Cristian Ramos sa porodicom živi na Floridi preko 2 decenije. Talenat za slikanje je naslijedio od oca, a danas svijet neprestano iznenađuje inovativnim tehnikama. Od ulja na platnu, skulptura, oslikavanje krila leptira, do paste za zube, limenki, komada Teksasa, čak laka za nokte, gumenih bombona. Od svega toga nastaju umjetnička dijela, ne samo u glavi Cristiana Ramosa, već i u stvarnosti. Možete umjetnost napraviti od svega, bez obzira na način. Najbitnije je šta želite da ispoljite. Drago mi je kad čujem od ljudi iz različitih krajeva svijeta da sam ih motivisao da se oprobaju. Meni je najvažnije da izrazim svoje osjećanja i misli. Stoga sam stalno u potrazi za jedinstvenim materijalima, najrazličitijim, neobičnim, jedinstvenim. Stoga je našao ni manje ni više nego pastu za zube, koja ga je zapravo i proslavila. Još kao mali se igrao sa njom i uvidio da može dosta toga. Malo po malo uspio je da napravi vjerodostojnog Ronalda, jedan drugi portret, sada im već i ne zna broj. U zavisnosti od veličine i složenosti za oslikavanje pastom mu je potrebno 5 dana do 2 sedmice. The toothpaste is complicated, so I need to put 7 layers. Pasta za zube je komplikovana. Portret iziskuje više slojeva. Jedan dan i jedan sloj. Čekam da se osuši, onda narednog dana sljedeći sloj i sve tako dok ne dobijem nijance koje sam želio. Cristian ne prestaje da iznenađuje, pa je tako stari džins upotrebio upravo za portrete slavnih ličnosti poput Marilyn Monroe, Davida Bowie, Brooke Shields, Audrey Hepburn.
konture lica uspjeva da izvede čak i od gumenih bombona, pa tako prepoznajemo lik glumice Sandre Bullock, pjevača Michaela Jacksona, pjevačice Beyoncé. Za jedan takav rad izdvaja mjesec do dva. Candy portraits, I use around 5,000. Za jedan portret od gumenih bombona potrebno mi je 5000 komada i to ne bilo kakvih, već u raznim bojama, oblicima, veličinama, tako da to bude jako skup materijal. It's really, really expensive, the material. And especially the little kids love the candy portraits because njih najviše vole mala djeca zbog boja. Hoće da ih dodirnu. Volim njihove reakcije. So I love the reaction of the people. Upravo je jedan takav muzejski eksponat motocikl Harley Davidson u prirodnoj veličini izvajao od preko 25.000 komada slatkiša. Ramos je dobitnik brojnih međunarodnih umjetničkih nagrada za svoja neobična i nevjerovatna umjetnička djela koja se nalaze u mnogim Ripleyjevim muzejima, believe it or not, širom svijeta. Njegove sposobnosti i talenti su mu također omogućili da stvori skulpture Elvisa, Michaela Jacksona i Kapetana Amerike, koje su sve ukrašene sa 20 mini portreta reljefnih skulptura. Ovom pričom se ujedno odjavljujemo za danas. Hvala što ste bili sa nama. Sa vama smo i sutra od 17 časova.